U ovoj lekciji ćemo razmatrati transformaciju spregova. Tako ćemo pokazati da je vektor momenta sprega slobodan vektor u svojoj ravni. Također pokazat ćemo da se spreg sila može prenositi iz svoje ravni dejstva u bilo koju drugu njoj paralelnu ravan u okviru tog krutog tijela. Na ovaj način pokazat ćemo da je vektor momenta sprega slobodan vektor u krutom tijelu. Posmatrajmo jedan spreg sila koji djeluje u određenoj oblasti nekog krutog tijela. Označimo sprežne sile sa F1, njihove napadne tačke sa A i B, a krak sprega sa A. Ovom spregu sila dodat ćemo jedan ravnotežni sistem sila duž napadne linije definisane sa tačkama A i B. Dakle, dodajemo dvije sile koje djeluju duž iste napadne linije, istog intenziteta, samo suprotnih smjerova. Recimo da su to sile F2. Sada ćemo naći rezultante ovih sistema sila u tački A i u tački B. U tački A, primjenom četvrtog aksioma mehanike, dobijamo neku rezultantnu silu Fr. U tački B dobit ćemo silu istog intenziteta, samo suprotnog smjera, također Fr. Na ovaj način, početni spreg, definisan sa sprežnim silama F1 i krakom sprega A, smo transformisali u neki novi spreg, definisan sa silama Fr i krakom sprega B. Uočimo da su ova dva ugla identična. Možemo uspostaviti jednakost između tangensa tih uglova, tako da će tangens prvog ugla biti odnos krakova dva sprega, A kroz B, dok je tangens drugog ugla jednak odnosu intenziteta sprežnih sila Fr i F1. Dobijeni izraz možemo jednostavno transformisati tako da dobijemo da je u stvari element prvog sprega jednak elementu drugog sprega. S obzirom da su i preostala dva elementa ovih spregova, njihove ravni i smjerovi identični, možemo zaključiti da su posmatrana dva sprega mehanički ekvivalentna. Ovom analizom smo pokazali da se jedan spreg sila u ravni može transformisati u beskonačno mnogo mehanički ekvivalentnih spregova u toj istoj ravni. Svakom od tih mehanički ekvivalentnih spregova odgovara po jedan vektor momenta sprega. Iz ovoga slijedi da je vektor momenta sprega slobodan vektor u svojoj ravni, s obzirom da ga ne možemo vezati ni za jednu fiksnu napadnu tačku. Izvedene zaključke ćemo razmotriti na jednom jednostavnom primjeru u programu Arcade. Posmatrat ćemo jedno kruto tijelo pod dejstvom četiri sistema sila. Svi ovi sistemi sila predstavljaju spregove sila na krutom tijelu, s tim da prva tri sistema imaju isti intenzitet momenta sprega. Dimenzije ovog tijela, tačnije figure u ravni, jesu širina 5 metara i visina 10. Tako da, s obzirom da ova sila djeluje na sredini, krak ovog sprega je 5 metara, te intenzitet vektora momenta sprega 10 puta 5, 50. Ista situacija je na ovom sistemu, s obzirom da je krak 5 metara, intenzitet vektora momenta sprega je 50, a također i na ovom sistemu, s obzirom da je krak 10 metara, pa intenzitet vektora momenta sprega na ovom krutom tijelu 5 puta 10, 50, kilonewton metara. Na četvrtom sistemu situacija je drugačija, s obzirom da su sprežne sile po 5 kilonewtona, a krak sprega je 5 metara, slijedi da je intenzitet vektora momenta ovog sprega 5 puta 5 svega 25 kilonewton metara. Puštajući simulaciju, dobijamo očekivane rezultate,
a to je da su prva tri sistema mehanički ekvivalentna, dok se četvrti razlikuje. Ovdje je interesantno uočiti da smo sile zadali tako da ne mijenjaju svoj pravac tokom dejstva i to odgovara takozvanim konzervativnim silama kako ćemo ih koristiti u mehanici. Ovakvo dejstvo sila je uslovilo i interesantno ponašanje koje svakako nećemo proučavati u statici, a to je da sistem rotira za 360 stepeni u jednom smjeru, a onda se potom vraća za 360 u drugom. Ako bi promijenili karakter ovih sila tako da više nisu konzervativne, nego da se rotiraju zajedno sa tijelom na koje djeluju, dobili bi sljedeću situaciju. A to će u stvari biti čisto rotaciono kretanje u jednom smjeru. I to ne ravnomjerno, nego kretanje sa određenim ugaonim ubrzanjem. Sada ćemo dokazati da je vektor momenta sprega ne samo slobodan vektor u svojoj ravni, već i slobodan vektor i u dijelu prostora koji zauzima posmatrano kruto tijelo. Dokazat ćemo da se spreg sila može prenositi iz svoje ravni dejstva u bilo koju drugu njoj paralelnu ravan. Posmatrat ćemo dio prostora koji zauzima neko kruto tijelo. U tom prostoru uočit ćemo dvije paralelne ravne. Označimo ove ravni sa π1 i π2. U ravni π1 definisat ćemo jedan spreg sila koji čine sprežne sile F. Napadne tačke tih sila označit ćemo sa A1 i B1. Potom ćemo iz tačaka A1 i B1 povući prave upravne na ravan π1 iz tačke A1 i iz tačke B1. Prodorne tačke kroz ravan π2 označit ćemo sa A2 i B2. Sada ćemo u tačkama A2 i B2 dodati poravnotežni sistem sila F. Prema trećem aksiomu statike, dobijeni mehanički sistem je ekvivalentan početnom mehaničkom sistemu. Za daljnje izvođenje potrebno je da uočimo duž A1, B2 kao i duž B1, A2. Ove dvije duži nisu ništa drugo nego dijagonale pravougaonika A1, B1, B2, A2. Sada možemo zamijeniti sistem paralelnih sila F i F, koji su istoga smjera, sa njihovom rezultantom, za koju znamo da će djelovati na sredini rastojanja između tih sila, intenzitet će biti 2F. Na isti način možemo zamijeniti ovu silu F i ovu silu F sa također rezultantom koja će djelovati na sredini njihovog rastojanja, bit će usmjerena na dolje, intenzitet je također 2F. Na osnovu trećeg aksioma statike, iz mehaničkog sistema možemo ukloniti ravnotežni sistem sila, u ovom slučaju sile 2F i 2F, a da ponašanje sistema ostane nepromijenjeno. Na ovaj način, u kompletnom sistemu ostale su samo ove dvije sile F. Ovim smo i dokazali postavljenu tvrdnju, a to je da se spreg sila iz jedne ravni može prenijeti u drugu, njoj paralelnu ravan u okviru jednog krutog tijela.
Takođe, dokazana je i opšta tvrdnja po kojoj je vektor momenta sprega slobodan vektor u okviru jednog krutog tijela. Toliko za ovaj put, hvala na pažnji.